Jedna od vitalnih karakteristika u mental rayu je globalna osjetljivost ili ti global illumination, GI, pomoću koje se simulira indirektno svetlo u renderu. Da vas podsjetim, ranije smo učili šta je indirektno svetlo. Indirektno svetlo u realnom svetu se dobija i reflektuje objekte u okolini, po ovih objekata prolazi do različitih delova prostora. Global illumination simulira isti proces koji pravi indirektno osvetljenje gde svetlosni zraci reflektuju boju od okolnih predmeta u sceni jedni na drugi. Naprimjer, ako imate svetlo-crveni zid, neki delovi crvene boje će se reflektovati u određenoj količini na pod, plafon i na objekte u prostoriji. Da bi postigao ovaj efekat, global illumination se oslanja na korišćenje fotona u mental rayu. Foton je bazična čestica koja je zadužena za jačinu svetla. Oni su sićušne tačkice koje sadrže određenu količinu energije i kad stavite zajedno mnogo fotona na scenu, rezultat je svetlo koje se vidi u renderu. Svi fotoni se emituju paralelno sa direktnom osvetljenošću u vašoj sceni. Kada je foton emitovan i dođe u kontakt sa elementima scene, on nasleđuje boju te površine i njenu jačinu. I kad se dobije, reflektuje te vrednosti na objektu sa kojima je u kontaktu. I nastavlja da se odbija sve dok se ne apsorbuje kreirajući indirect illumination. Dakle, kad možete da koristite global illumination? Global illumination neće sigurno biti nešto što će fitovati za sve scene i što će praviti fotorealistične scene u svakom projektu. Ali je svakako dobar za arhitektonske vizualizacije, scene interijera, scene sa direktnim osvjetljenjem itd. Zapravo koristit ćete global illumination gdje god vam treba da pojačate senke i refleksije. Koristeći global illumination, moći ćete da uhvatite indirektno osvjetljenje kao fenomen koji se dešava u realnom svijetu.